Kvalifikacijama u Kragujevcu zvanično je počela još jedna Nestle atletska liga koja se organizuje u Srbiji šestu godinu za redom. Ova tradicionalna manifestacija ima za cilj promociju zdravog razvoja dece i razvijanje takmičarskog duha među učenicima koji imaju sklonosti ka sportu. Na tribinama stadiona Čika Dača vršnjaci iz skoro svih gradskih škola bodrili su takmičare. Treniram u školi i treniram kući pošto imam dvorište dužine 60 metra. Posle kvalifikacije u Kragujevcu isti program je zakazan u Zrenjaninu, Beogradu, Sremskoj Mitrovici, Čačku, Novom Sadu i Nišu. Finale će biti održano u Novom Sadu 9. oktobra. Kragujevčani su pre nekoliko godina triumfovali u skoku u dalj, pa je Nestle rekord Petra Ljušića dugi niz godina bio nedostižan. To je potvrda da na ovakvim takmičenjima mogu da zablistaju nove atletske zvezde. A u proseku za finale koje se održava 9. oktobra u Novom Sadu kvalifikuje se od 50 do 70 učenika iz Kragujevca. Pošto je ovo šesto takmičenje, već do sada je bilo tako. Sada očekujem bar 50 učenika da se kvalifikuje za finale. Kompanija Nestle već nekoliko godina sprovodi planetarni program Zdrava deca, pod čijim okriljem je nastala ideja o trci Zdravo rastimo. Mališani koji su učestvovali u trci uživali su i u proizvodima Nestle. Finale u Novom Sadu i ove godine biće prilika da se potvrdi ne samo takmičarski duh, već i da su učenici spremni da razvijaju fizičku aktivnost i zdrave životne navike kroz sport.